Evropska unija odbija da prizna Aleksandra Lukašenka za predsjednika Belorusije, izjavio je danas visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell. Izbori 9. augusta nisu bili ni slobodni ni pošteni. Evropska unija ne priznaje falsifikovane rezultate, navodi se u saopštenju šefa evropske diplomatije. Kako je naveo takozvano polaganje zakletve i novi mandat na koji Aleksandar Lukašenko tvrdi da polaže pravo, nemaju legitimitet i u suprotnosti su sa voljom stanovnika Belorusije. Lukašenko je juče položio zakletvu za novi predsjednički mandat, uprkos protestima i zahtjevima da se povuče posle 26-godišnje vladavine. Evropski parlament je prošle nedelje usvojio rezoluciju kojom je odbacio zvanične rezultate avgustovskih predsjedničkih izbora u Belorusiji i naveo da Lukašenka neće smatrati legitimnim predsjednikom pošto započne novi mandat.